Ja već nekoliko mjeseci na ovim konferencijama za novinare stalno govorim o tome šta sve može da se očekuje u nastavku postupka protiv Vojislava Šešelja. I više puta sam rekao da smo mi otprilike 5-6 mjeseci pre Haškog tribunala. Toliko ih dobro znam da možemo da predvidimo njihove poteze mnogo, mnogo unapred. I sada evo konkretnih dokaza zato što smo na vreme najavili šta može da se dešava u ovom predmetu. Sve ovo što se dešava ima osnovnu funkciju da Vojislav Šešelj što duže bude u pritvoru, da se sporednim stvarima ne zalazi u glavni postupak, jer očigledno da je u glavnom postupku tužilaštvo doživjelo debakl, ali ne samo tužilaštvo, nego i sud, i sudije. Prošli put sam komentarisao onu njihovu odluku da se odbaci zahtev Vojislava Šešelja za obustavu postupka primjenom doktrine zloupotrebe postupka. I zamislite, oni u odluci kažu nije bilo kašnjenja. Od februara 2010. godine do današnjeg dana nije bilo kašnjenja. U odnosu na šta se računa da nije bilo kašnjenja? U odnosu na ono što su oni planirali ili u odnosu na to kako treba da izgleda jedan krivični postupak i u kojim rokovima treba određene radnje da se završe? Malo je Haškom tribunalu to što proganja Vojislava Šešelja. Malo im je to što se ljute povodom svake pisane reči koja potekne od Vojislava Šešelja. Sad su prevršili sve moguće mere. Uputili su pismo Srpskoj radikalnoj stranci i traže razjašnjenje u vezi knjige Milana Lukića, Ispovec Haškog sužnja. Kakve veze ima suđenje Vojislava Šešelja sa objavljivanjem knjige Milana Lukića? Kakve može da ima veze Srpska radikalna stranka sa tim? Traže odgovor na pitanje. I dobili su odgovor zvanično Srpske radikalne stranke. Prvo izdanje navedene knjige, koja je veoma brzo postala popularna među građanima, štampala je Srpska radikalna stranka. Knjiga nije objavljena iz komercijalnih razloga, već kao vredno svedočanstvo o zloupotrebama Haškog tribunala, kršenju ljudskih prava i izopačenoj pravdi Zapada. Ukupan tiraž je iznosio 1000 primjeraka, od čega je po 500 knjiga pripalo autoru i Srpskoj radikalnoj stranci. Srpska radikalna stranka je sve primjerke knjige koji su joj pripali već podelila. Podelili smo, nama je interes da građani čuju, da vide šta je napisao čovek koji je u Haškom tribunalu, koji je prvostepenom presudom osuđen, kroz kakav je pakao prošao, kakav je taj njegov postupak bio. I naravno, svi oni koji kritikuju Haški tribunal, svi oni koji skidaju zavesu sa Haškog tribunala, dobro su došli, neka dođu, Srpska radikalna stranka ima da objavite njihove knjige. Vojislav Šešelj je sam u Haškom tribunalu. Ukinuta je privilegovana komunikacija sa mnom kao pravnim savjetnikom. Već, evo, od decembra 2008. godine. Vode postupak protiv Dejana Mirovića i Borisa Aleksića kao pravnih savjetnika. Zabranili su privilegovanu komunikaciju i Nemanji Šaroviću kao referentu predmeta. Šta sljedeće možemo da očekujemo? Možemo da očekujemo, recimo, ono što je bilo decembra 2003. godine. Da vas podsjetim šta se desilo tada. Bili su izbori i Vojislavu Šešelju su zabranili bilo kakvu komunikaciju sa spoljnim svetom. Od sredine decembra pa do 14. jula 2004. godine. To možemo da očekujemo. I
i ova situacija da velika tišina vlada Haškim tribunalom kad je u pitanju suđenje Vojislavu Šešelju. Zbog čega? Pa kako da opravdaju ovako dug pritvor? Planirali su Vojislava Šešelja da drže što duže. Pogotovo dok se ne završi još jedan izborni ciklus. Jer Vojislav Šešelj i Srpska radikalna stranka su smetnja. Ali imaju samo jedan problem. 80% građana ne želi da čuje za Evropsku uniju. 92% ne želi da čuje za NATO pakt. Šta god da rade sa Vojislavom Šešeljem, na sljedećim izborima Srpska radikalna stranka ima najbolju i najveću izbornu bazu.